jedan doktor medicine, dva stomatologa i 14 medicinskih sestara i tehničara i ove godine će, zahvaljujući opštini i Domu zdravlja, biti profesionalno angažovani u ambulantama širom Obrenovačke opštine u okviru projekta pod nazivom Zajedno do zdravlja. Kao i ranijih godina, mi smo i ove godine uputili javni poziv preko Nacionalne službe za zapošljavanje svim doktorima i medicinskim tehničarima da se jave i da i ove godine realizujemo naš projekat Zajedno do zdravlja. Šta to znači? Znači da ćemo ove godine konkretno u trajanju od 3 meseca angažovati mlade lekare, sestre, tehničare koji su bez posla, a uredno su prijavljeni u Nacionalnoj službi za zapošljavanje i naravno stanovnici su gradske opštine Obrenovac. Pored angažovanja mladih medicinara, benefiti ovog projekta su i to što se sugrađanima u mesnim zajednicama pruža bolja medicinska usluga, kažu u opštini. Oni će zajedno sa starijim kolegama steći određena iskustva, videti šta znači raditi, kako je raditi. Završili su studije, položili su stručni ispit, faktički su spremni za posao i mi im na ovaj način dajemo im priliku da se oprobaju u svom poslu, da pomognu i sebi i nama. Svi zainteresovani medicinari mogu se do 12. aprila u Domu zdravlja prijaviti za učešće u ovom projektu, a sve informacije u vezi sa potrebnom dokumentacijom mogu se pronaći na sajtu Gradske opštine Obrenovac.